Sredstvima Nemačke banke KfW u osnovnoj školi Moma Stanojlović predviđena je zamena prozora i vrata, ali i izolacija fasade, a radi stvaranja boljih uslova za boravak i rad učenika i nastavnog osoblja bit će zamenjeni podovi, rekonstruisani mokri čvorovi i uređeni trotoari u školskom dvorištu. Očekuje se da radovi počnu u aprilu. Moma Stanojlović je među pet škola u Srbiji koje će kroz program energetske efikasnosti u javnim zgradama biti rekonstruisana. Mi smo zadovoljni činjenicom da je jedna kragujevačka škola, pogotovo jedna gradska škola, uključena u ceo ovaj projekat i da će doći do kompletne rekonstrukcije od krovnog pokrivača, stolarije, fasade, unutrašnjih radova, podstanica itd. Na sličnu vrstu investicije moći će da računa i srednja škola Toza Dragović. Kako ističe član gradskog veća zadužen za van privredu Boris Kovačević, bitno je i da direktori škola imaju aktivan pristup rešavanju infrastrukturnih problema. On tvrdi da je, uprkos krizi, za takve radove moguće naći donatore. Poznato je da lokalna samouprava nema novca da dovede u savršeno stanje sve apsolutno školski objekt u gradu Kragujevcu i zbog toga nam je neophodan proaktivan pristup direktora i rukovodioca tih škola kako bi u okviru i od drugih donatora pronalazili sredstva, njih svakako ima, i kako bi svoje škole dovele na neki nivo optimalan da zadovoljava sve standarde i da učenici mogu da pohađaju nastavu po nekim savremenim standardima. Kovačević ističe da će za dovođenje školskih objekata na nivo koji zadovoljava savremene kriterijume za organizovanje nastave biti potrebno između 5 i 10 godina.